U toku je konkurs Ministarstva unutrašnjih poslova za upis 300 polaznika na osnovnu obuku pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica, na koji se zainteresovani mogu prijaviti zaključno sa 6. aprilom. Odeljenje za vanredne situacije je opredeljeno sa 15 radnih mesta. Od toga u vatrogasno-spasilačkoj četi Kikinda je opredeljeno 8 radnih mesta, u Senti i u Adi, da tako kažem, po 2 i u Čoki, Novom Kneževcu i Kanjiži po 1 radno mesto. Neki uslovi su da lica koja žele da konkurišu budu starosti između 19 i 30 godina, da imaju završenu srednju školu. Ukoliko su u završnoj godini srednje škole, do 10. jula ove godine 2022. da dostave overenu potvrdu da su završili srednju školu. Takođe, moraju da imaju prebivalište u najmanje godinu dana u mestu u kome žele da konkurišu i moraju da imaju važeću nacionalnu dozvolu C kategorije. Ukoliko nemaju, i za to postoji izuzetak, ukoliko nemaju C kategoriju, od momenta stupanja u radni odnos biće u obavezi da u roku od 18 meseci polože za upravljanje kamionima C kategoriju. Lica takođe treba da imaju završenu srednju školu, da ne postoje bezbednosne smetnje za zasnivanje radnog odnosa u Ministarstvu unutrašnjih poslova i da ispunjavaju posebne uslove u pogledu kriterijuma zdravstvene, psihofizičke i bazično-motoričke sposobnosti. Kikinda je svojevremeno bila izuzetno slabo popunjena. Sa ovih 15 novih radnih mesta će izuzetno puno značiti na popunjenosti, odnosno na kvalitetu samog rada vatrogasno-spasilačke jedinice odeljenja za vanredne situacije u Kikindi. Prijava na konkurs sa dokumentacijom podnosi se policijskoj stanici po mestu prebivališta kandidata. Tekst i bliži uslovi konkursa mogu se naći na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova i sajtu Centra za osnovnu policijsku obuku.